čim je počela da radi aplikacija za proveru potpisa podrške kandidatima za predsjedničke izbore, usledile su žalbe građana da su njihovi potpisi falsifikovani, a lični podaci zloupotrebljeni. Prvih nekoliko potpisa koji su otkriveni su bili potpisi podrške influenceru Jovanu Raduloviću Jođiru. Međutim, falsifikovani potpisi podrške su se našli i kod drugog predsjedničkog kandidata, lidera Ujedinjene Crne Gore, Gorana Danilovića. Ime reprezentativca Crne Gore Marka Jancera našlo se na spisku potpisa podrške Daniloviću, iako, kako je kazao Jancer, to nije planirao da uradi. Ipak, pored Jancera našlo se ime Veljka Popovića iz Lješanske Nahije, koji je, kako je kazao, dao potpis podrške kandidatu Demokratskog fronta Andri Mandiću. Međutim, ukoliko bi se proverili podaci na sajtu Državne izborne komisije, vidi se da je Popovićev potpis ipak otišao Goranu Daniloviću. Drugi krug će biti sudar dva politička titana i dva koncepta jedne Crne Gore koja je 30. godina funkcionisala na jedan način i došla dovde dokle je došla i jednog alternativnog koncepta koji je sve vreme pokušavao da pokaže da može i treba drugačije, smatra politički analitičar Vladimir Dobrosavljević. Dobrosavljević kaže i da je siguran da će Andrija Mandić da uđe u drugi krug, a polemika će biti stara protiv nove Crne Gore, odnosno kako treba da bude društvo, kako da se izvrše reforme i modernizacije. Organizacijski procesi, kako da se stabilizuju institucije i reformiše politički sistem. Politički analitičar podsjeća da su 2021. godine Freedom House i State Department izašli sa izveštajima o stanju ljudskih prava u Crnoj Gori, gde su obe institucije targetirale da su visoka korupcija i organizovani kriminal najveći problem crnogorskog društva. Da bi se ta država izborila sa tim, ona mora da ide putem kojim je krenula 2020. godine, ali sa mnogo više odlučnosti i manje kompromisa. To je ono što Andrija Mandić donosi. On je lek za korupciju i organizovani kriminal u Crnoj Gori, zaključuje Dobrosavljević. Predsjednički kandidat Demokratskog fronta Andrija Mandić poručio je da prošlost treba da ostane u uspomenama i da je sada vreme da svi zajedno krenemo u novu i bolju budućnost. Mandić apostrofira da samo mir i zajedništvo predstavljaju pravi put ka napretku. Mandatar za sastav vlade i lider Demosa Miodrag Lekić uputio je juče pismo liderima parlamentarne većine u kome traži informaciju ima li dovoljno podrške da se formira vlada na čelu sa Dritanom Abazovićem. Lekić kaže da trenutne okolnosti ukazuju na određene stvari, a to su da formiranje vlade sa zvanično i potpisima i predloženim mandatarom nije moguće u ovom trenutku, a nemogućnost proističe zbog odbijanja koalicije Crno na Belo da učestvuje u tome i tako kupi vreme da stvori potrebnu većinu od 41 poslanika. Dodaje da je jučerašnji sastanak prekinut ciljem da Abazović sagleda mogućnosti pronalaženja imena poslanika koji bi u dovoljnom broju, dakle 41, podržali vladu sa njim na čelu u parlamentu. Podsećamo da iduće nedelje ističe rok trajanja mandata mandatara sa drugim posljedicama pravnog i političkog karaktera. Lekić zaključuje da zbog svega navedenog moli za odgovor o posljednjem stanju situacije oko eventualno pronađene većine koja bi podržala Abazovića za formiranje vlade i da ukoliko se to desi, on neće biti prepreka. Ustavni sud odbio je na današnjoj sednici ustavne žalbe Svetosavske srpske liste podnete nakon lokalnih izbora u Podgorici 23. oktobra. Odbijeno je 5 ustavnih žalbi te liste, saopšteno je iz suda. Odbijena je i žalba predsjednice Kolašinskog odbora Demokratske partije socijalista Marte Šćepanović. Ustavni sud doneo je i rešenje o obustavljanju postupka po žalbi podnosioca izborne liste Demokrata Dragana Krapovića na rešenje Državne izborne komisije od 17. maja 2022. godine. Odbijena je i žalba Mehmeta Đombalje, nosioca izborne liste LDSH-DSA Peršip Teret. Konačni rezultati lokalnih izbora u Podgorici, Plavu i Pljevljima još nisu proglašeni zbog izbornih žalbi koje su izjavljene protiv rešenja Državne izborne komisije.